Svaki vjernik je dužan voditi računa o svojoj čistoći, dakle čistoći svoga tijela i svoga odijela. Načini da se to ispoštuje jeste gusul, jeste abdest i jeste naravno ispiranje usta. Obzirom da je Allah Dželešanuhu propisao da se gusulom, to jeste kupanjem, osoba čisti od velikog hadesa i da se vodom, to jeste abdestom, čisti od malog hadesa, logično je da tuširanje kao ni ispiranje usta, a i nosa, a i lica tokom mjeseca Ramazana ne kvari post. Šta je ovdje važno imati na umu? Dakle, prilikom tuširanja, prilikom uzimanja abdesta, osoba će voditi računa da voda ne prodre u njen organizam. To jeste da prilikom ispiranja usta ne pretjeruje, jer u tom slučaju može uzrokovati da određeni broj kapi vode prodre u njen organizam, što bi pokvarilo post. Dakle, sam čin tuširanja ili uzimanja abdesta ili ispiranja usta, ukoliko posljedica toga nije prodiranje vode u organizam osobe, neće pokvariti post.